أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao u prethodnim hutbama, govorio sam o Hazreti Omeru radijallahu anhu i borbama u kojima je on učestvovao. Što se tiče borbe Hamraul Asad, prenosi se da poslije bitke na Uhudu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu. Kurešije su krenuli prema Meki, kako god, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio vijesti da će Mekanlije da napadnu muslimane ponovo, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima krenuo u mjesto Hamraul Asad. Nalazi se 8 milja udaljeno od Medine. I sada ću da spomenem šta je Hazreti Mirza Bashir sahib napisao u vezi ovoga. Iako su Kurešije krenuli prema Meki, počeli su da planiraju da iznenada napadnu Medinu. Tada su mjere ostrožnosti uvedene i ashabi su cijelu noć stražarili, posebno ispred kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Izutra je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije sabah namaza dobio vijesti da su se Mekanlije, njihova armija, zaustavila negdje blizu Medine i da su tu se ovi Kurešije pregovarali, ovi poglavice, kao dobili su veliku pobjedu na Uhudu, zašto onda ne napasti Medinu. Jedni su govorili, niti ste ubili Muhameda, niti ste uzeli njihove žene za robove, niti ste uzeli njihova kao imanje i blago. I kad ste dobili kao napredak nad njima, vi ste ih ostavili na miru kao muslimane i krenuli ste nazad. Bolje je kao da se vratimo i napadnemo ih. Drugi Mekanlije su govorili, dobili ste pobjedu i budite zadovoljni, hajmo se vratiti u Meku da ne bi ovu pobjedu izgubili. I onda Kurešije, bilo ih je više koji su željeli da napadnu Medinu i krenuli su prema Medini. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi ovog plana, odmah je rekao da se spremi, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao samo će ići oni muslimani koji su učestvovali na Uhudu. Također se prenosi u hadisima da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem
saznao u vezi ovih dogovora Kurešija, poslanik je poslao po Hazreti Ebu Bekra i Omera i obadvojica njih su savjetovali poslanika sallallahu alejhi ve sellem da trebaju da se pripreme i krenu na Mekanlije. Dalje u ovoj knjizi je zapisano svi koji su učestvovali na Uhudu, većina njih je bilo i ranjeno, zavili su svoje rane i krenuli su sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Oni su bili u tolikom duhovnom raspoloženju kao da su oni bili pobjednici na Uhudu. Oni su krenuli sa takvim žarom. Onda su putovali 8 milja i stigli su do Hamraul Asad mjesta. Bilo je predveče, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da tu trebaju da kampuju i rekao je da svukuda trebaju da zapale vatre. I vrlo brzo 500 vatri je bilo zapaljeno. I Mabad, neki idolopoklonički vođa, je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je da mu je žao za one koji su poginuli na Uhudu i onda je nastavio svoje putovanje. Kada je stigao u Rohu, našao je armiju Mekanlija koji su se spremali da se vrate u Medinu. Našao je Ebu Sufjana i rekao šta vi planirate da radite, tako mi Boga. Sad sam vidio armiju od Muhameda u Hamraul Asadu i nikada prije nisam vidio tako jaku armiju. Oni su toliko puni žara zato što im se desilo na Uhudu i da će vas oni pretvoriti u pepeo. Ebu Sufjan i njegovi prisutni su bili toliko iznenađeni ovim riječima od ovog Mabida da su napustili ideju da se vrate u Medinu i odmah su krenuli za Meku. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ove vijesti, zahvalio se dragom Allahu i rekao ovo je od Allaha da je zadao strah nevjernicima u njihova srca. I onda je 2-3 dana tu ostao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom mjestu i onda se vratio u Medinu. Benu Mustalik borba se desila u Šabanu, također se zvala Gazva Murejsi. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u vezi ovoga: opozicija Kurešija je se nastavljala svakog dana, radili su razne spletke i nahuškali su mnoga plemena u Arabiji protiv muslimana i neka plemena Hidžaz koji su bili u korektnim odnosima s muslimanima su se počeli suprotstavljati Kurešijama. Benu Mustalek, oni su ogranak tog plemena. Oni su počeli da se mobilizuju da bi napali Medinu. Haris bin Abi Zarar, njihov poglavica, je pozvao razna plemena iz tog regiona. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi ovoga, on je Burida bin Huseid poslao je tog čovjeka njima da bi saznao informacije o ovom napadu i rekao mu je da se mora vratiti brzo. Kad je Burida tu došao, našao je veliki skup i da su se oni pripremali da napadnu Medinu. Odmah se vratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestio ga šta je vidio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao svoje ashabe i rekao da trebaju da krenu prema mjestu Benu Mustalek i veliki broj ashaba se spremio da idu
Također u toj grupi je bila veliki broj licemjera koji nikada nisu išli ni u jednu borbu. Ebu Zar Gafari ili Zaid bin Harsa su bili ostavljeni kao poglavice Medine. To se desilo u 5. hidžretskoj. Muslimani su imali 30 konja i nešto malo više kamila. Muslimani su se mijenjali kao naizmjenično su se mijenjali da jašu ove ili kamile ili konje. Onda smo muslimani također uhvatili nekog izviđača od nevjernika i doveli su ga kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad ga je ispitao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio uvjeren da je on bio kao izviđač nevjernika i pokušao je da ga ispita u vezi planova nevjernika, ali on je odbio i zbog pravila rata Hazreti Omer radijallahu anhu ga je ubio. Posle toga muslimanska armija je nastavila dalje. Kad je Benu Mustalik, kad su saznali da muslimani dolaze i da je njihov izviđač bio ubijen, oni su se prepali. Oni su planirali da u tajnosti nekako napadnu Medinu, ali zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio vrlo, vrlo pažljiv, oni su sad jednostavno stvari su se preokrenule i sada su oni bili iznenađeni. I plemena koja su došla da im pomognu, oni su bili također prestrašeni i odmah su otišli i napustili to mjesto. Ali Benu Mustalik, zato što su ih Kurejšije toliko nagovorili na muslimane, oni su tu i dalje čekali muslimane da se bore protiv njih. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao blizu tog mjesta gdje su Benu Mustalik se nalazili, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se tu napravi kamp i kada je naredio ko će da nosi zastave i onda je naredio Hazreti Omeru radijallahu anhu da ode i da kaže Benu Mustalik ako se oni povuku da će oni jednostavno ih ostaviti na miru i neće ih napasti i da će se muslimani vratiti nazad, ali Benu Mustalik su to odbili i pripremali su se za rat. Zapisano je da je prva strijela ispaljena s njihove strane. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo vidio, naredio je onda da i ashabi se počnu boriti protiv njih. Prvo su razmjenjivali strijele, pa onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da ashabi iznenada napadnu i onda su nevjernici postali kao muslimani su tada napredovali i okružili su ih i muslimani su bili pobjednici i tako ovaj se rat i završio zato što je to cijelo pleme bilo opkoljeno od muslimana. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje piše, vrlo je važno da se spomeni hadis iz Buharija u vezi ovoga gdje piše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napao u vrijeme kada ovi Benu Mustalik su napajali kao svoje životinje. Kao možemo uzeti ovaj hadis tačnim jer ako razmislimo dobro, na primjer, oni su znali da muslimani dolaze, ali nisu bili svjesni da su muslimani došli tako blizu, pa možda i oni su bili zauzeti nekim svojim dnevnim poslom kao napajanje životinja. Kako god, kad su oni dobili vijesti da su muslimani blizu stigli, oni su odmah
se spremili da napadnu muslimane. Alama Ibn Hajar, učenjak, kaže da ovo je tačno tumačenje. Kada su se muslimani vraćali iz ove borbe, desilo se nešto. Hazreti Džabir radijallahu anhu prenosi i ovaj hadis je u Sahibu Muslimu. Kaže, bili smo uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je jedan čovjek koji je bio muhadžir udario jednog ensariju po leđima i onda su oni pozvali što je muhadžir bio, pozvao svoje muhadžire, od drugi ensarije kao pomoć od svojih ljudi. Ova vijest došla do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao šta se to kao dešava kao iz džahilijetskog perioda. Rečeno mu je da je jedan muhadžir udario ensariju po leđima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ostavte to, nemojte se u vezi ovako malih nekih stvari da se svađate. Abdullah bin Ubej koji je bio tu, on je nešto rekao kao da možda je to neka mala stvar, ali kad se vratimo u Medinu, kao Bože sačuvaj, oni koji su najčasniji ljudi će da izbace one koji su koji su loši. Hazreti Omer je čuo ovo radijallahu anhu i rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslaniče, molim te daj mi dozvolu da mu odrubim glavu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ostavi ga na miru, ne želim da ljudi kažu da Muhammed ubija svoje ashabe. Detalji ovoga su zabilježeni u knjizi u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U Sirat ibn Hišam se spominje da u zadnjim danima, kad bi god Abdullah bin Ubej rekao nešto ovako, ljudi bi govorili da je on neznalica. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo u vezi ovoga, rekao je, o Omere, dan kada si upitao da ga ubiješ, da sam ti dao tu dozvolu, ljudima to ne bi bilo pravo tad, ali sada ljudi kao jednostavno bi se svi složili da on treba da bude ubijen. I kao mnogi ljudi koji su prije njega podržavali, sad bi ga rado ubili. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, tako mi Allaha, ja znam da odluka poslanikova sallallahu alejhi ve sellem je bila mnogo bolja od moje. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da klanja dženazu Abdullahu bin Ubeju, poglavici licemjera, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, Allah dželešanhu je zabranio da se klanja dženaza licemjerima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, meni je dat izbor ili da se molim ili ne molim za njih. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao njegovu dženazu. Ali poslije kad je Allah dželešanhu naredio da se licemjerima ne klanja dženaza i ne moli se za njih, onda to nikada više nije uradio. Abu Selima prenosi od Džabir bin Abdullah, na dan borbe na Hendeku, Hazreti Omer radijallahu anhu je došao i rekao, o Allahu poslaniče, nisam dobio priliku ni da klanjam ikindiju namaz, a sad je poslije akšam namaza već. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem
je rekao, tako mi Boga, nisam ni ja klanjao svoje namaze. I on kaže, tada smo otišli u jednu dolinu gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo abdest i mi smo, i onda smo klanjali ikindiju namaz poslije znači zalaska sunca, i onda smo klanjali također akšam namaz. Ovo je hadis iz Buharija. Postoje različita mišljenja u vezi koliko namaza poslanici nisu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi u vrijeme bitke na Hendeku nisu klanjali, ali su različiti, znači različita mišljenja u vezi toga. U jednom hadisu Hazreti Džabir prenosi da na dan Hendeka Hazreti Omer je galamio na nevjernike govoreći nisam mogao zbog njih ni klanjati ikindiju, i onda su otišli u dolinu Batan i klanjao je ikindiju posle zalaska sunca, i onda su klanjali akšam. I ovo je također iz Buharija. U prvom hadisu koji sam spomenuo spominje se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio s njima. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da na dan Hendeka poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, neka Allah napuni srca i kuće vatrom nevjernika koji su nam zabranili da klanjamo svoje namaze. Ebu Ubejda bin Abdullah prenosi od svog oca, i ovaj hadis od Hazreti Alija je također iz Buharija. Ovaj drugi hadis kaže da su propustili 4 namaza. Poslije prenosioc kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Hazreti Bilalu da uči ezan poslije ikamet i da je klanjao podne namaz. Onda je rekao da ponovo uči ikamet i klanjao je ikindiju namaz. Onda je opet rekao da uči ikamet, klanjao je akšam, i onda još jednom mu je rekao da uči ikamet i klanjao je jaciju namaz. Ovo prenosi Musnad Ahmed bin Hanbal. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da su ovo sve kao nisu autentični hadisi osim jednog, to jeste onaj da je propustio samo ikindiju. Neki pop koji je iznosio laži da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao 4 namaza poslije propuštenog njihovog vremena. Obećan Mesija kaže, tvoja šejtanski govor da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sastavio 4 namaza u vrijeme borbe kod rova pokazuje tvoj stepen znanja, jer i tu se spominje riječ kada, o ti neznalico, kada se koristi, ta riječ se koristi za klanjanje namaza, ne koristi se da se kaže da je namaz skroz bio propušten. Kada se ne koristi kada govorimo da je namaz totalno propušten, već riječ fault se koristi ako totalno se propusti namaz. I mi smo, kao obećan Mesija je dao izazov na 5000 rupija da jednostavno dokažu neznanje ovih ljudi, jer terminologija koja se koristila jednostavno je dokazivala drugačije. I kaže,
Obećani Mesija govori, ako osoba ne zna ni običnu ovu terminologiju koju mi koristimo, kako onda smatra sebe dostojnim da može da raspravlja ili da iznosi laži u vezi ovoga. Ta laž da 4 namaza su bila klanjanja zajedno u vrijeme borbe na Hendeku. Allah Đelešanu jednostavno nije zabranio da se namazi, na primjer, sastave ili propuste, ne klanjaju u propisano vrijeme u nekim vanrednim situacijama. Kako god ne postoji autentičan hadis koji govori da 4 namaza su bila klanjana odjedan put. U Fathul Bari, što je komentar hadisa Buharija, je zabilježeno da jedino ikindija je bila klanjana u skoro u vremenu kada je istekla. Da si tu bio prisutan, pitali bi te da nam nađeš taj dokaz. Obećan Mesija se obraća ovom neprijatelju. On kaže, šerijat dozvoljava da se 4 namaza mogu sastavljati, ali ne svi zajedno. Na primjer, možemo da sastavimo podne i kindiju ili akšam i jaciju u ovim vanrednim situacijama. Da postoji jedan vrlo slab hadis koji nije autentičan, gdje govori da 4 namaza su muslimani tad klanjali zajedno, ali osim toga nigdje se ne nalazi dokaz za ovo. Jedino što možemo naći jeste da ikindija namaz je skoro bio kao vrijeme u kojem se može klanjati bio prošao. Zapisano je u vezi učestvovanja Hazreti Omera radijallahu anhu na ugovoru Hudejbija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao po Hazreti Omera radijallahu anhu i da ga pošalje u Kurejšijama, da on informiše njih zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tad putovao u Meku. Kako god Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, ja se bojim za svoj život i šta će Kurejšije uraditi, jer oni dobro znaju moje neprijateljstvo prema njima. I što više, niko iz Benu Adi nije prisutan u Meki ko bi mi mogao da zaštitu. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu malo, kao možemo da vidimo da je kao pokazao zabrinutost. Prema drugom hadisu, taj hadis prenosi da je Hazreti Omer rekao: o Allahov poslaniče, ja ću da odem kod njih. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa nije rekao na to, onda Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao poslaniku: reći ti drugu osobu koja je mnogo kao uzvišenija kod Kurejšija nego on, ili kao oni imaju on ima veći ugled od Hazreti Omera radijallahu anhu, a to je Osman bin Affan. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao njega i poslao ga je Ebu Sufjanu i drugim poglavicama da ih informiše da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao na hadž, a ne da se bori. Hazreti Mirza Bashir Ahmed piše da Abu Džembel je došao kod muslimana, ne znam kako je došao. On je bio zatvoren od Mekalija zato što je prihvatio islam i mučili su ga. Kad je saznao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao blizu Mekke, on je nekako pobjegao od Kurejšija. Iako i dalje bio svezan, stigao je na Hudejbiju. Njegov otac je tada rekao Kurejšijama kao on je dao taj neki zakon, iako bilo ko pobjegne od Kurejšija da bi se taj ugovor potpisao, muslimani moraju vratiti te osobe nazad.
Abu Džendal se bacio pred muslimane i plakao je i rekao je: o muslimani, oni mene toliko muče samo radi toga što sam prihvatio islam, molim vas spasite me. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio taj uvjet da ako iko pobjegne od Kurešija, da ih poslanik sallallahu alejhi ve sellem mora vratiti njima i naredio je da vrati ovog muslimana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: naš ugovor nije još potpisan. Suhejl je rekao: ako ga ne vratiš meni, onda smatraj da neće biti ugovora. Da bi ovo riješio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: hajde pusti to, daj nam Ebu Džendala kao čin vašeg dobročinstva. Suhejl je rekao: ne, nikada. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Suhejl, nemoj biti takav, poslušaj me. Suhejl nije želio da ga pusti. Tada je Ebu Džendal rekao: o muslimani, zar ćete me vratiti nevjernicima kad sam pobjegao od njih? Oni su mene toliko mučili. Čudno je ovo da ovaj Ebu Džendal nije se obraćao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, već muslimanima. Možda je znao da iako koliko god poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio tužan, da nikada neće dozvoliti da, na primjer, ugovor se ne potpiše mira, ali se nadao da ostatak muslimana će jednostavno da opravda njegovo bježanje kao znak slobode. Kako god, sve ovo muslimani opet nisu mogli da se protivriječe poslanikovom odluci. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo nije ništa govorio, onda je tužno rekao: o Ebu Džendal, budi strpljiv, okreni se dragom Allahu i Allah će biti taj koji će da te oslobodi i svu tvoju nedužnu braću. Trenutno mi moramo da poštujemo ovaj ugovor i ne možemo prekršiti ugovor. Muslimani su postali toliko uzrujani, ali nisu to pokazivali zbog poštovanja prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda Omer radijallahu anhu nije mogao više da trpi i došao je sa drhtavim glasom i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: zar ti nisi istiniti poslanik, Allahov poslanik? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, zaista ja jesam. Omer radijallahu anhu je rekao: zar mi ne hodamo istinom, zar mi nismo oni na strani istine, a nevjernici u laži? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, zaista jesmo. Onda Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: zašto onda mi prolazimo kroz ovakav sram? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Omere, ja sam Allahov poslanik, ja ne mogu da idem protiv Allahovog naređenja. I on je taj, to jeste Allah, koji će da bude moj pomagač. Ali tada Hazreti Omer radijallahu anhu postao vrlo nestrpljiv i ljutiti i rekao: zar nisi rekao da ćemo mi da učinimo tevaf oko Kabe? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, jesam, rekao sam to, ali da li sam ja rekao da će taj tevaf se desiti ove godine? Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ne, nisi to rekao. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onda moraš da budeš strpljiv, zaista Allah će nam podariti da uradimo tevaf. Ali zato što je bio pod velikim emocijama, Hazreti Omer radijallahu anhu nije bio zadovoljan
I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu otišao kod Hazreti Ebu Bekra i pitao ista ova pitanja koja je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Hazreti Ebu Bekr je odgovorio na isti način kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali također ga je savjetovao i rekao: o Omere, dozovi se, nemoj da pustiš uže Allaha i njegovog poslanika. Tako bi Boga, ovaj čovjek u kojoj što smo dali svoje ruke, u njegovoj ruci dali zakletvu, to jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bez imalo sumnje, on je istinit. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže zbog svoje nervoze ili zato što je bio vrlo ljut, on je rekao te neke riječi, ali čim se smirio, pokajao se i tražio oprost od Allaha i radio razna dobra djela da bi se iskupio za ovo. To jeste klanjao je, postio je, davao je u razne svrhe finansijski da bi se jednostavno očistio od ovih prekršaja. Hazreti Halifatul Mesih IV bi održavao razne govore na ovu temu prije svog hilafeta. I sada ću predstaviti jedan dio njegovog govora u vezi ove teme. On kaže: ovakva reakcija Hazreti Omera nije bila samo njegova, zasigurno su i drugi ashabi se osjećali na isti način, samo zato što je on bio, jednostavno imao je hrabrost da kaže svoje osjećaje, iako je poslije uvijek se kajao u vezi toga što je ovo rekao. On je mnogo puta u vezi ovoga postio dobrovoljno, davao sadaku, dovio u vezi ovoga i plakao je i non stop je učio istekfar. Iako je ovo posle sve bilo riješeno, ali ovaj osjećaj u njegovom srcu zbog brzopletosti koju je on u ovom trenutku uradio, nikad ga nije to napustilo. Ta želja je uvijek ostala u njemu zatim da žudio je da nikada nije postavio ovo pitanje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Halifatul Mesih IV dalje govori: kao često se razmišljam o tome kada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio pred kraj svog života i molio se: Allahu moj, ja ne tražim nagradu za moja dobra djela, već tražim oprost za moja loša djela. I sigurno od mnogih njegovih greški ova sa Hudejbije je bila jedna koju je on najvjerovatnije najviše žalio. Ugovor na Hudejbiji je napisan u 2 primjera i mnogi su potpisali ove ugovore. Također Hazreti Omer radijallahu anhu je potpisao taj ugovor na Hudejbiji. Od muslimana, znači bio je Hazreti Ebu Bekr, Omer, Osman, Abdurrahman bin Auf, Sad bin Abi Waqqas i Ebu Bejda. Suheil bin Amar, kad je zapisan ugovor, je uzeo jednu kopiju i vratio se u Meku, dok druga kopija je ostala uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U Sirat na Hatamu Nebijin knjizi zapisano je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se oni vrate u Medinu, i to je bilo otprilike 20 dana poslije dolaska na Hudejbiju. Kada se vraćao i došao u Kura al-Gamin mjesto, Usvan mjesto, bila je noć. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio sve ashabe i rekao je da večeras Allah mi je objavio suru koja je najdraža od svega na ovom svijetu. To je bila sura Al-Fath. To je ajet 2 do 4 i nastavlja se do 28. ajeta. Prijevod: zaista smo tebi dali jasnu pobjedu, da Allah oprosti tvoje greške prošle i buduće i da usavrši svoju blagodat prema tebi i da te drži na pravom putu i da te Allah pomogne poštenom i nadmoćnom
pomoći. Onda ajet 28, sigurno je Allah svom poslaniku ispunio njegovu viziju sa istinom. Ako Allah želi, vi ćete sigurno ući u časni hram u sigurnosti, brijući svoje glave i podrezujući kosu i nećete imati straha. No on je znao ono što vi niste znali, on vam je zapravo uz to odredio blisku pobjedu. Drugim riječima, da su oni ove godine ušli u Meku, to ne bi bilo u sigurnosti i to bi bio kao rat i krvoproliće, ali Allah je pokazao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će ući u sigurnosti u Meku. I zaista to se tako i desilo. Kada su ove ajete neki ashabi čuli, zato što su bili i dalje pod tim uticajem, vratili su se, nisu mogli otići da urade tevaf, rekli da li je ovo pobjeda da se mi vratimo bez obavljenog hadža. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove njihove riječi, bio je vrlo tužan u vezi toga i nezadovoljan njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ovo je kao ne trebaju na ovaj način da se ponašaju, i ako u strpljenju budu čekali, vidjet će da ugovor na Hudejbiji je vrlo uspješna stvar. Kurejšije koji su uvijek za rat, oni su jednostavno sklopili ugovor mira s nama i obećali su nam da možemo ući u Meku sljedeće godine. I mi smo sad zaštićeni od Kurejšija zato što su pod ugovorom s nama, vraćamo se u miru i Allah nam je dao obećanje o pobjedi. I ovo je zaista velika pobjeda. I onda, da li ste vi zaboravili kako su Kurejšije na vas napadali na Uhudu i bili ste prestrašeni? Kako god, ovi isti Kurejšije danas sklapaju ugovor sa vama. I tada su ashabi povikali, o Allahov poslaniče, razumjeli smo te, mi nemamo shvatanje koje ti imaš. Ali sada te potpuno razumijemo i znamo da je ovo pobjeda za nas. Prije nego što će poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ovo kaže, Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi, govori da kada su vraćali sa Hudejbije i on je bio pod raznim utiscima šta se je desilo i otišao je da traži dozvolu da priča s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je šutio, nije ništa govorio mu. Onda Hazreti Omer je pitao opet još 2 puta, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa govorio. Ovo je nekako ostavilo, bio je tužan Hazreti Omer u vezi ovoga. Onda se odvojio od muslimana i jednostavno sebi govorio, o Omere, ti si u propasti, 3 puta si tražio da govoriš s poslanikom, on ti se nije obratio. Bio je vrlo potišten i onda se bojao da možda Allah je objavio ajet u vezi njega kao u negativnom smislu. I nije prošlo ni vrlo kratko vrijeme kad je neki čovjek povikao da Allahov poslanik želi Omera bin Hataba da dođe. Tada je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, sad zasigurno znam da je Allah objavio ajet u vezi njega. I onda je požurio, došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nazvao mu je selam i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, sada sura mi je objavljena koja je najdraža na ovom svijetu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio suru Al-Fath. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu pitao, o Allahov poslaniče,
da li je zaista ovaj ugovor pobjeda za islam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da zaista ovo je naša pobjeda. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu bio zadovoljan i nije ništa govorio i vratili su se u Medinu. Halifatul Mesih kaže da će da nastavi da govori o životu Hazreti Omera radijallahu anhu u budućnosti, ali sada će da spomene ukratko neke džematlije koji su preminuli. Prvi je Malik Muhammed Yusuf Salim. Preminuo je u 86. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je jedini Ahmedi musliman u svojoj porodici, primio Ahmedijat 1952. godine. Njegov stari brat mu je našao posao i tu je upoznao Ahmedi muslimana i davao mu je Al-Fazal novine i tako je postao Ahmedi. Njegova porodica mu je prijetila da napusti Ahmedijat raznim sredstvima i on je tada uz pomoć svoje majke pobjegao iz svoje porodice i rekla mu je da njegov život je u opasnosti. Poslije je završio školovanje, pa se pridružio, poslije je pohađao i džamija Ahmedija. Služio je na u raznim uredima. Zudna vidi ured, tu je radio dugo vremena, pripremao je razne govore za halife, putovao je uz halife također. Kada je prvi put treći halifa odputovao u London, išao je s njim. Također je služio Halifatul Mesih četvrtog i Halifatul Mesih četvrti ga je često spominjao. Išao je sa Halifatul Mesih četvrtim na putovanje u Australiju. Pripremao je razne kasete za MTA. Također je služio i kao misionar nekoliko godina. Kada se penzionisao i dalje je nastavio da služi džemat. 2 puta se ženio. Imao je kćerku iz prvog braka. Iz drugog braka imao 2 sina i 3 kćerke. Prva supruga mu je preminula. Kucija Mahmud, njegova kćerka, kaže: naš otac se uvijek brinuo se o tome da imamo jaku vezu sa Allahom i uvijek bi nas savjetovao da klanjamo. Bio bi tužan kad mi ne klanjamo na vrijeme namaze. Svaki dan je učio po 1 džuz Kur'ana. I u toku njegove bolesti uvijek je pitao da li je vrijeme da se klanja ili ne. Uvijek je nas savjetovao da budemo poslušni, da volimo hilafet i govorio je da svi blagoslovi su u poslušnosti prema hilafetu. Imao je veliku ljubav prema hilafetu. Privatni sekretar Rašid Taib Sahib piše da u vrijeme Halifatul Mesih III. Služio je u raznim uredima, pisao je razne izvještaje, služio je u Al-Fazalu, imao je velike mogućnosti da piše literature, bio je vrlo precizna osoba da u svakom svom poslu. Molio se dragom Allahu da on nikada ne pogriješi ništa. Halifatul Mesih kaže da sjećam se da je on bio vrlo nježna osoba i da je stvarno ispunio
svoj vakf u potpunosti. Živio je jednostavan život i uvijek je radio svoj posao da mu Allah podari milost i oprost i blagoslove njegovom potomstvu. Sljedeća dženaza je Šuaib Ahmed Sahibu. On je također dao svoj život u službu džamata. Njegov otac je bio derviš u Kadijanu. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Radio je u raznim uredima u džamatu. Služio je džamat više od 33 godine. Redovno je klanjao također tahadžud namaz. Uvijek je bio poslušan prema hilafetu i govorio je šta god dobijemo naredbu od halife trebamo to odmah da ispunimo. Volio je da čita knjige od obećanog Mesije i Hulefa. Bio je vrlo dobra osoba, gostoprimljiv, trudio se da pomaže onima kojima je bila potrebna. Svi iz Kadijana govore o njemu dobro. Bio je Musi, iza sebe ostavlja suprugu i 2 sina. Mnogi su pisali u vezi njegovog posla i kako je u toku dželse uvijek ostavljao do kasno u noć da bi se brinuo za goste obećanog Mesija alejhi selama. Ako bi se išta desilo, on bi išao osobno da se izvine gostima. I njegov zet kaže da je govorio da nikada nije osjećao neku nestrpljivost prema bilo kome. Da uzvišeni Allah podari mu milost i oprost, a njegovoj djeci i suprugi sabor i istrajnost i da nastave da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je od Maksud Ahmed Bati Sahib, misionar iz Kadijana. Preminuo je 18. maja u 52. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. 30 godina je služio džemat. Od 2017. Je služio kao centralni kazi i tu je služio vrlo iskreno, uvijek se brinuo o svim stvarima koje su mu bile njemu date da uradi. I dok je bio u bolnici, pošto se zarazio koronavirusom, i u bolnici se uvijek brinuo u vezi svog posla. Bio vrlo hrabar, vrlo pametan, vrlo aktivan misionar. Bio je Musi. Iza sebe ostavlja majku, 3 brata, suprugu i 3 kćerke. Da mu Allah oprosti i da mu svoju milost i čuva njegove kćerke pod zaštitom i da nastave svi da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je Javed Iqbal Sahib, koji je preminuo u 66. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je iz Feslabada. Talha Javed, njegov sin, piše da je Ahmedijat došao preko njegovog pradjeda. On je bio poznat, popravljao je ili pravio je ono kamenje što melje žito, i njegov pradjed je također na ulicama učio kaside koje je pisao obećani Mesija, tako na taj način da bi širio vjeru. Redovno je klanjao tahadžud i savjetovao bi sve u kući da klanjaju namaze u džamatu, i u njegovoj kući se uvijek u džamatu klanjalo. Uvijek je učio Kur'an na arapski i s prijevodom i gledao bi sa svim
u porodici halifine hudbe 1994. godine kada bi dobivali kasete 1994. godine od halifinih hudbi, on bi išao od sela do sela i raznosio te tako da narod može da presluša. Onda kada je MTA započet, instalirao je satelitsku antenu u svojoj kući i onda bi pozvao sve ljude da slušaju zajedno hudbu s njim. Za sebe ostavlja majku, suprugu, 2 sina i kćerku. Da uzvišeni Allah mu oprosti i bude milostiv prema njemu. Sljedeća dženaza je od Madiha Nawaz sahiba, supruga od Nawaz Ahmed sahib. On je misionar u Gani. Preminula je 16. aprila u 36. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Živjela je u Gani i tu je preminula. Njen suprug koji je misionar piše 16 godina braka pokazala je toliko dobrih kvaliteta svojih. Bila je vrlo strpljiva, nježna, ljubazna, odlična majka i supruga. U Gani bi uvijek učila djecu, također je podučila svoju djecu da uče Kur'an. Odnosila se prema mojim roditeljima na najbolji način. Nikada nije se ljutito obraćala i također bi i mene savjetovala da isto radim. Uvijek je drugima govorila da se mole i najmanje detalje nije propustila u vezi odgoja njene djece. Često bi govorila o blagoslovima hilafeta svojoj djeci. Uvijek je služila siromašne, bila je vrlo pobožna. Iza sebe ostavlja supruga i 3 djece. Furad Safi je 13 godina, kćerka 8 godina i Zara ima 1 godinu. Svo 3 djece su vakfena djeca. Mašala. Da joj dragi Allah prihvati njene dove u vezi njenih djece i da joj uzdigne njen status na ahiretu, podario je milost i oprost. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.